u opštini Lebane do kraja ovog meseca očekuje se raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju dnevnog boravka Sunce. S obzirom na to da će sredstva biti obezbeđena uz pomoć Evropske unije, prostorije čija je adaptacija najavljena posetio Nikola Bertolini, šef za saradnju u delegaciji Evropske unije u Srbiji. U domaćinstvu na području opštine Crna Trava u Mahali Žutinci zabeleženi slučajevi afričke kuge kod domaćih svinja. Pronađeno ukupno 8 uginulih životinja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili su 3 teške krađe i uhapsili IR, rođenog 1999. godine iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je u prethodne 2 nedelje u jednom naselju u gradu sleđa prišao starijim ženama i sa vrata im strgao zlatne lančiće. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. U opštini Lebane do kraja ovog meseca očekuje se raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju dnevnog boravka Sunce. S obzirom na to da će sredstva biti obezbeđena uz pomoć Evropske unije, prostorije čija je adaptacija najavljena posetio je Nikola Bertolini, šef za saradnju u delegaciji Evropske unije u Srbiji. Planirana vrednost radova na rekonstrukciji dnevnog boravka Sunce iznosi 180.000 evra, dok će još 30.000 evra biti obezbeđeno preko programa Swiss Pro kako bi zaposleni u ovom boravku dobili neophodnu licencu za rad. U Lokalnom centru za socijalni rad navode da je potreba za jednim ovakvim dnevnim boravkom na području opštine Lebane velika i da postoji 50-ak deteta i mladih sa smetnjama u razvoju. Do prelaska na novi zakon koji je zahtevao određene licence, pribavljanje određenih licenci, mi smo imali 10 korisnika, ali sam siguran da bi još veći broj roditelja, odnosno njihove dece, koristio dnevni boravak i usluge koje se ovde pružaju. Prilikom posete Lebanu, Nikola Bertolini, šef za saradnju u delegaciji Evropske unije u Srbiji, obišao je i centar za dijalizu, koji je rekonstruisan 2018. godine delom sredstvima Evropske unije i vlade Švajcarske kroz razvojni program Evropski progres. On je naglasio da podrška Evropske unije zavisi od pripremljenosti i spremnosti lokalnih samouprava da apliciraju sa adekvatnim projektima. Nivo pripremljenosti projekta koji predaju opštine i gradovi sa juga Srbije sličan je nivou koji postoji i sa kojim apliciraju opštine iz istočne ili zapadne Srbije. Ima dosta posvećenosti na lokalnom nivou i mi treba da nastavimo da radimo na pripremi projekata. Tajna je da se radi s mladim ljudima. Ja uvek kažem, molim vas, investirajte u mlade ljude, pa onda na to dodam, ulažite u ljude. To je najbolji način da zadržite mlade generacije ovde. Rekonstrukcija dnevnog boravka i centra za hemodijalizu u Lebanu neke su od projekata čiju je realizaciju podržala Evropska unija. Ivan Bogdanović, predsednik ove opštine, govorio je i o drugim investicijama za koje je obezbeđena ili se nada podršci. Također deo sredstava koji je došao za opremanje bunara je zahvaljujući Evropskoj uniji, to je preko 100.000 evra koje je uloženo što se tiče samo u vodosistemu Ždeglovo i preko 100.000 evra koje su uložene u fabriku vode u Grgurovcu. Ono što je opština Lebane spremna do ovog trenutka, naravno uz podršku Evropske unije realizuje, ali vidjet ćemo koliko će imati mogućnosti za to, to je rekonstrukcija vodovodne mreže na teritoriji opštine Lebane. Samo u poslednjih 5 godina uz pomoć fondova Evropske unije u Lebanu, pored ostalog, rekonstruisan je dečiji vrtić uz pomoć 400.000 evra, izrađen je projekat za vodovod, kanalizaciju i elektroinfrastrukturu za podrškom od 10.000 evra i uloženo je 32.000 evra za radno unapređenje obrazovanja i vaspitanja romske dece. U toku jučerašnjeg dana od 140 pregledanih pacijenata u COVID ambulanti u Leskovcu, 52 su bila pozitivna na virus korona, a 5 njih upućeno je na dalju dijagnostiku u opštoj bolnici. Očekivanja su da će već u toku sledeće nedelje biti do 100 obolelih na dnevnom nivou, rekao je u izjavi za našu televiziju Časav Nedeljković, pomoćnik direktora Doma zdravlja u Leskovcu. U toku jula, a naročito u posljednjih 10 dana, došlo je do povećanja broja inficiranih od virusa korona u Leskovcu. Iako za sada nema naglih skokova u broju obolelih,
očekivanja su da će do toga ipak doći vrlo brzo. Zbog same frekvence letovanja, velikog broja kontakata i tako dalje, očekujemo da već u sledećoj nedelji bude povećanje gde ćemo imati i do 100 pozitivnih na dnevnom nivou, znači u COVID ambulanti. Trenutno stanje, znači, je 52 juče bilo pozitivno, znači od 140 pregleda koji su bili, znači tu su i prvi i ponovni pregledi, jer u toku dana dođu neki pacijenti koji su već bili, ali imaju neke promjene ili neko poboljšanje u svemu tome, tako da jednostavno moraju na kontrolu. Klinička slika većine obolelih uglavnom je blaga i prati je malaksalost, glavobolja, kašalj i povišena temperatura. U lečenje pacijenata uključena je najnovija terapija. To se tiče same terapije, postoji znači i u ambulanti, u COVID ambulanti, znači evo imamo već 30 ili 40 koje je dobilo i Paxlovid, znači tako da moći će i tu dodatnu terapiju koja je uključena u najnovijoj 13. reviziji, znači protokola lečenja. Tako da odgovorit ćemo u zavisnosti znači od samog kretanja. Prema rečima Nedeljkovića, aktuelni omikron soj zaraznije je u poređenju sa dosadašnjim. Dobro je to što imamo dobar deo zaštićenih vakcinom, dobar deo je preležao već bolest i tako dalje, i opet ona udarna grupa koja će biti najosjetljivija kad je u pitanju pod sloj omikrona BA5 ili Kentaur, kako ga neki još i zovu, će biti ljudi sa slabim imunološkim slikom, sa lošim imunološkim odgovorom, osobe koje boluju od teških hroničnih bolesti, gde se podrazumeva maligne, kardiovaskularne i tako dalje. COVID ambulanta u Leskovcu radi od 7 do 20 časova, a u slučaju potrebe i do 22 sata. U domaćinstvu na području opštine Crna Trava u Mahali Žutinci zabeleženi su slučajevi afričke kuge kod domaćih svinja. Potvrđeno nam je u Jablaničkom upravnom okrugu. Pronađeno je ukupno 8 uginulih životinja, a nakon analize ustanovljeno je da su i ostale iz stada inficirane, te je odstranjeno ukupno 16 svinja. Veterinarski inspektori obilaze teren i obavljaju pojačan nadzor i kontrolu u cilju sprečavanja širenja zaraze. Miloš Ćirić, načelnik Jablaničkog upravnog okruga, pojasnio je kako je došlo do samog zaražavanja domaćih životinja. Ono što se pretpostavlja to je da su domaće životinje zaražene verovatno u kontaktu sa divljim svinjama na tom prostoru, koje su verovatno došle ili od strane Bugarske ili od strane Pirotskog okruga. Prema rečima našeg sagovornika, do pojave afričke kuge kod domaćih svinja u Crnoj Travi delimično je došlo zbog nemarnosti samog lokalnog stanovništva. Nisu se nadali ono što znamo od strane inspektora koji su bili na terenu, nisu se nadali da će se afrička kuga pojaviti baš u Crnoj Travi, baš kod njih, zato su bili malo i opušteni što se tiče svojih jedinki, odnosno domaćih životinja koje su puštali u prirodu na ispaš. U drugo vreme je pogodovalo, vegetacija imalo je hrane za te životinje, zato su ih i pustali u prirodu, međutim određene jedinke divljih svinjina koje se sumnja da su prenele ovu bolest. Miroljub Marjanović, šef odseka veterinarske inspekcije Nišavskog upravnog okruga, rekao je da će za svaku uginulu životinju vlasniku uslediti nadoknada štete od strane države. Za sve životinje koje je izgubio, ali pod uslovom da su one bile obeležene ušnim markicama i da je on na vreme to prijavio, da nije ništa krio, da nije recimo neka svinja pre toga uginula, on je zakopao negde, krio je, pa se on, znači moraju sve svinje da budu obeležene ušnim markicama, da je prijavljeno na vreme i nadoknada štete ide komisija za procenu štete koja na osnovu zvaničnog cenovnika tržišne vrednosti svinja daje bukvalno maksimalnu iznos da bi eto u toj nesreći koja je zadesila pomogne maksimalno što može da pomogne. U ostalim lokalnim samoupravama na teritoriji Jablaničkog okruga nema zabeleženih slučajeva pojave afričke kuge kod domaćih svinja. Kad je reč o komšiluku, u Nišavskom okrugu poslednji slučaj zabeležen je juna ove godine. Prema
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili su tri teške krađe i uhapsili IR rođenog 1999. godine iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ova krivična dela, navodi se u saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. On se sumnjiči da je u prethodne dve nedelje u jednom naselju u gradu sleđa prišao trima starijim ženama i sa vrata im strgao zlatne lančiće. Policija ga je operativnim radom identifikovala, a pronađeni lančić i privezak su vraćeni vlasnicama. Po ovlašćenju osnovnog javnog tužioca njemu je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U nastavku panorame saznaćete na šta pored ostalog treba da obratite pažnju prilikom odlaska u inostranstvo. Ko će nastupiti na završnici ovogodišnjeg Strinca? Šta kažu meteorolozi, kakvo nas vreme očekuje narednih dana? Ko nije platio kaznu saobraćajne, komunalne milicije, parking servisa ili sankciju zbog isteka ličnih dokumenata koja je izrečena presudom prekršajnog suda, može da bude vraćen sa granice jednako kao i oni koji se nalaze na poternici zbog krivične prijave. Imajući u vidu da su ovakvi slučajevi zabeleženi u prethodnom periodu, građanima se savjetuje da pre odlaska u inostranstvo preko registra neplaćenih kazni ili u sudu provere da li su u prekršajnom postupku. Nedavno je pažnju javnosti privukao slučaj starijeg muškarca, državljanina naše zemlje, koji je vraćen sa granice na putu za Grčku jer se nije odazvao pozivu suda za saobraćajnu nesreću u kojoj je učestvovao. Slično iskustvo imala i trudnica koja je krenula kod rođaka u Višegrad, a razlog za njeno vraćanje bila je neplaćena kazna za isteklu ličnu kartu. Postavlja se pitanje ko sve i zbog čega može biti vraćen sa granice na izlazu iz Srbije. Bilo koji građanin Republike Srbije koji može imati svojstvo okrivljenog u prekršajnom postupku može biti deo tog nemilog događaja da krene na odmor, a onda da mu bude onemogućeno da napusti Republiku Srbiju ili prilikom vraćanja sa godišnjeg odmora da baš u periodu dok je bio odsutan iz Srbije, se dogodi da je neki sud raspisao opštu naredbu za izdavanje poternice za dovođenje tog lica. Može da se dogodi da neko od građana i ne zna da se protiv njega vodi prekršajni postupak ukoliko se radi o nekim prekršajima koji predstavljaju neko nečinjenje, propust građana da neku radnju učine, pa oni ne znaju da su okrivljeni pred prekršajnim sudom. Građani mogu na dva načina proveriti da li su u prekršajnom postupku. Registar neplaćenih novčanih kazni je registar koji zapravo sadrži kazne koje su već izrečene nekim presudama ili konačnim izvršnim prekršajnim nalozima. Ona druga stvar je kad vi ne znate da se pod nekim brojem vodi postupak protiv vas, pa nemate mogućnost to da proverite na toku predmeta. Inače, na sajtu Ministarstva pravde postoji tok predmeta prekršajnih sudova i svaki građanin koji je, recimo, nekad dobio poziv prekršajnog suda i ima broj predmeta, može prostim ukucavanjem tog broja predmeta i suda sa imenom pred kojim se vodi postupak videti u kojoj fazi je postupak. Građani pre puta mogu izvaditi uverenje kojim dokazuju da se protiv njih ne vodi krivični postupak i istraga pred osnovnim, višim sudovima i javnim tužilaštvima. U okviru ovogodišnjeg Strinksa 6. avgusta sa početkom od 20 časova i 30 minuta u dvorištu Centra za stručno usavršavanje u obrazovanju koncert će održati Amira Medunjanin. Cena ulaznice, čiji je broj ograničen, je 1000 dinara i može se nabaviti na biletari Leskovačkog kulturnog centra, organizatora festivala. Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike distributivnog sistema da će u četvrtak 28. jula privremeno biti bez električne energije stanovnici pojedinih ulica i naselja u Leskovcu i Lebanu, kao i 15 sela u okolini. Od 8 časova pa do završetka radova, a najkasnije do 11 sati, bez struje će biti tri ulice u Leskovcu. Ivana Kosančića, deo Stojana Ljubića i Svetoilijska od broja 1 do broja 29.
Od 9 časova pa do završetka radova, a najkasnije do 14 sati, električnu energiju neće imati meštani Šumana, Šarca, Gornjeg Vranovca, Popovca, Grgurovca, Klajića, Lipovice, Radevca, Drvodelja, Buvca, Rafuna, Poroštice, Krivače, Geglje i Šilova, kao i sledećih ulica u Lebanu: Vojvode Putnika, Stevana Sinđelića, Save Kovačevića, Vojvode Stepe, Miloša Obilića, Đurđevdanske, Kosovske, Ive Andrića, Vidovdanske, Devet Jugovića, Svetozara Markovića, Karađorđeve, Hajduk Veljkove, Nemanjine, Krvske, dela cara Dušana prema Medveđi i naselja Rekarci. A sada da pogledamo kakvo vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. U četvrtak na severu pretežno sunčano i malo toplije. U ostalom delu promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u južnim i istočnim krajevima. Vetar slab do umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 17 do 22, a najviša od 30 do 34 stepena. Biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti srčani bolesnici i astmatičari. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje i smanjena fizička aktivnost. Učesnicima u saobraćaju se savetuje povećan oprez. U petak pretežno sunčano i veoma toplo, a u brdsko-planinskim predelima je uz umeren razvoj oblačnosti tek ponegde moguć kratkotrajni pljusak s grmljavinom. Vetar slab, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 17 do 22, a maksimalna od 32 do 36 stepeni. Prvog dana vikenda na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom sa severa i zapada. Do kraja dana će se proširiti i na ostale krajeve uz pad temperature. Vetar pre podne slab promenljiv. U Košavskom području umereni jak jugoistočni, posle podne umereni jak severozapadni. Najniža temperatura od 18 do 24, a najviša od 31 do 36 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. U opštini Lebane do kraja ovog meseca očekuje se raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju dnevnog boravka Sunce. S obzirom na to da će sredstva biti obezbeđena uz pomoć Evropske unije, prostorije čija je adaptacija najavljena posetio Nikola Bertolini, šef za saradnju u delegaciji Evropske unije u Srbiji. U domaćinstvu na području opštine Crna Trava u Mahali Žutinci zabeleženi slučajevi afričke kuge kod domaćih svinja. Pronađeno ukupno 8 uginulih životinja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili su 3 teške krađe i uhapsili IR, rođenog 1999. godine iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je u prethodne 2 nedelje u jednom naselju u gradu sleđa prišao starijim ženama i sa vrata im strgao zlatne lančiće. Ove i ostale vesti možete pronaći i na sajtu Televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji i prijatno veče.